بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kao što smo sinoć nagovijestili, večeras govorimo o jednoj opakoj bolesti, jednoj prezrenoj osobini koje se mora čuvati sve jedan vjernik, sve jedna vjernica. Moraju se boriti protiv nje, čistiti svoje srce od nje, a to je kibur ili oholost. Kibur ili oholost. Večeras ćemo, ako Bog da, progovoriti o ovoj bolesti kroz njeno značenje, pokazatelje ove bolesti, kako prepoznati, dakle, takve osobe kod kojih se nalazi ova bolest, koji su oholi, šta ih navodi na to, čime se to sve oni oholi i kako liječiti ovu opaku bolest, jer su posljedice, kao što ćemo također čuti, itekako opasne. A dakle, potrebno je da se upoznamo sa ovom tematikom. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam pojasnio je značenje kibura, oholosti. Pojasnio je značenje kibura, oholosti u hadisu Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala, kada je rekao da u džennet neće ući onaj u čijem srcu bude i trunka oholosti. U džennet neće ući onaj u čijem srcu bude i trunka oholosti, kibura. Pa je neki čovjek prisutan, dakle onaj koji je bio tu prisutan, upitao, rekavši Allahov poslaniče, doista čovjek voli da njegova odjeća, njegova obuća budu lijepi, da ima lijepu odjeću, lijepu obuću. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, nije to oholost. Oholost je odbijanje istine i omalovažavanje ljudi. Oholost je odbijanje istine i omalovažavanje ljudi. Pa vidimo iz ovog hadisa da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam oholost definisao dvojako. Dakle, odbijanje istine, odbijanje, negiranje, neprihvatanje istine uz omalovažavanje onoga koji donosi ti tu istinu. Sallallahu alejhi ve sellem. Danas, dakle, vidimo ogroman broj ljudi kada mu dođe istina, jasna istina. Međutim, problem je što ne dođe od odgovarajuće osobe. Dođe mu jasna istina, dostavi se istina. U njoj je korist za njega kao i za sve ljude. Međutim, nije došlo od odgovarajuće osobe. Došlo je možda od mlađe osobe, ti balavac da njega podučavaš, jeli, ili nisi možda po ugledu kao on, ne potišeš iz ugledne porodice, pa on, dakle, odbija tu istinu i omalovažava onoga koji mu dostavlja tu istinu. Zašto neće da prihvati? Iako je svjestan da je to istina. Zato što ukoliko bi prihvatio istinu od tebe, ti bi onda bio zajedno s njim. A on želi da se izdigne, makar i sa lažima, makar i sa neistinom, on želi da bude gornji među narodom. Ako bi prihvatio tu istinu od tebe, onda bi ti, dakle, bio kao on. A to on sebi ne može dozvoliti. A doista da zna da je razuman, da je pametan, je li, da prihvati istinu od koga god mu dođe, okoristio bi se time, njegov se ugled i položaj zasigurno među ljudima, je li, uzdigao. Kao što se prenosi da je Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala pisao Ebu Musa al-Ash'ariju, jednom od ashaba koji je Omer poslao kao kadiju, pisao mu pismo i kaže: nemoj da ti bude prepreka u sudstvu, kadiluku. Ukoliko si juče presudio po nečemu i danas vidiš da si pogriješio, danas vidiš da je istina nešto drugo, nemoj da ti bude prepreka da se vratiš ka istini. Jer istina je od uvijek i bit će za uvijek. Vrati se istini. Također, Abdurrahman ibn Mehdi, rahimahullah, to je jedan od velikih učenjaka hadisa, pripovjedao je pa kaže: bili smo na jednoj dženazi na kojoj je prisustvovao i čovjek po imenu Ubejdullah ibn Hasan, bio je kadija. Pa sam prišao i upitao ga jedno pitanje za koje sam čuo da je dao odgovor pogrešan. Pa sam ga upitao to pitanje i kaže mu: zar nije odgovor takav i takav? I Abdurrahman ibn Mehdi, muhaddis, kritičar također, prenoslaca hadisa, spomenuo mu dokaze. Kaže: pa je ovaj oborio glavu. Vidio da je pogriješio, pa je šutio. Zatim podigao glavu i kaže: onda se ja vraćam od svoga govora, ja sam pogriješio. Vraćam se od svoga govora, ja sam pogriješio. Zatim je rekao zlatne riječi: doista mi je draže da budem na kraju zadnji karavani, ali koja je na istini, nego da budem prvi na pročelju one karavani koja je na laži. Makar zbog toga bio odbačen i omalovažen, i svašta se o meni govorilo, sad ovako govori, sad ovako govori, pogriješi ovdje, pogriješi ondje. Traže mi je da se vratim istinima kad bio najzadnji.
makar bio odbačen, nego da prednjačim, lažima. Dakle, odbijanje istine. I kaže Allah u poslanika alihi salatu sam omalovažavanje, ponižavanje, nipodaštavanje jeli ljudi. Koji su to razlozi koji dovode do oholosti? Jedan od njih jeste želja da se nikome ne bude pokorno, ni pred kim ponizno, ni pred kim skromno. Pa ova oholost jeli, i ovako ponašanje raste do te mjere da odbija da bude pokoran i ponizan i skroman i pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Osoba jeli, kod koje se nalazi ova osobina, ta osobina se razvija kod nje sve dok odbija da bude pokoran i Allahu subhanahu wa ta'ala. Jeli? A kada to odbiva, onda kada se osjeti da je imućan, onda kada osjeti da ima nekakvu moć. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže, kalla innal insane layatgha ar-ra'ahu istaghna. Naprotiv, čovjek prelazi svaku granicu kada? Kada se osjeti neovisnim. Kada se osjeti neovisnim. Pa kaže imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala u tefsiru, čovjek se izdiže iznad svojih granica, oholi se na svojim gospodarem, jer sebe vidi imućnim, sebe vidi neovisnim. Misli dakle da to ne može otići preko noći. Zatim, maksimalno nastojanje da se razlikuje i odlikuje na drugima. Da se razlikuje od drugih ljudi, da se razlikuje od društva u kojem živi. Želi da bude poseban. Pa ukoliko ga ljudi ne prihvate, onda će se on uzdizati. Bespravno. Koliko ga ljudi ne vide takvim, znaju kakav je on. Ali on želi po svaku cijenu da bude iznad njih. Onda će se dakle oholiti, izdizati njih, omalovažavati ali, i činiti mnogo šta. Zatim, želja da se skriju mahane koje se posjeduju pri sebi. Pa onaj ko se oholi ima pri sebi mahana i misli da će time uzdizajući se i prizivajući sebi mnogo šta što se ne nalazi pri njemu sakriti one mahane. A oholost je valame prirodna. Lahko se uoče takve osobe koje se ohole, koje se uzdižu, koje nadmeno hodaju. Lahko se uoče. Pa čim se uoči njihova oholost, uočiće se i one njihove mahane. Odmah. Ahmak da je sa svakim lijepo postupao, od svakoga primao savjet, svakome lijepo riječ upućivao, te mahane njegove ne bi se uopće ni primijetile. Međutim, ovako on uzdizajući se, privukao je pozornost na sebe, pa su njegove mahane i bile uočene. Zatim, jedan od razloga uzdizanja ljudi i oholenja ljudi može biti i pretjerana skromnost drugih prema njemu. Pa drugi sve mu prepuštaju. Kao diva nisu ni zašto sposobni. Gdje ti živio? I onda mu to slomi kiču. On se uzdigne. Kaže, vidiš, niko ni zašto nije sposoben. Ja. Niko drugi ništa ne zna, samo ja. I tako se, jeli, uzdiže, oholi nad njim. Zatim, jeli, upoređivanje blagostanja u kojem on živi sa blagostanjem, odnosno stanjem drugih ljudi. Pa vidi da on živi lijepo, drugi ne žive takvim načinom života, pa kaže, vidiš, ja, meni doliko je da ja živim na ovakav način, a oni to nisu zaslužili, ja sam bolji od njih i na takav način se uzdiže na tim jeli, ljudima. Čime se ljudi ohole i uzdižu na drugima? Najčešće. Najčešće imetkom. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala jeli, kaže, spominjući kazivanje od dvojci jeli, ljudi u suri Al-Kahf, pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَكَانُ لَهُ ثَمَرَ, dakle onom imućnijem, وَكَانُ لَهُ ثَمَرَ, i on je imao imetka. On je imao plodova, mnogo. Imao je imetka. فَقَالَ لِسَاحِبِهِ وَهُوَ يُحَابِرُهُ, pa je rekao svome drugu dok je razgovarao s njim, أَنَا أَكْثَرُ مِنْكَ مَالًا وَعَزُّ نَفَرًا, ja sam imućniji od tebe, ja imam više imetka od tebe, jeli, i većeg samoroda, jačeg samoroda. Također kaže Allah subhanahu wa ta'ala فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانُ دُرُّنْ دَعَنَا, kada čovjeka pogodi tegoba nedaća, onda se nama moli, doziva nas. ثُمَّ إِذَا خَوَلْنَاهُ نِعْمَةً مِنَّا قَالَ إِنَّمَا أُوتِيتُهُ عَلَى عِلْمٍ, zatim kada mi tu tegobu nedaću zamijenimo blagodati, on kaže ovo sam ja postigao svojim rukama, ovo sam ja zaslužio. Zatim čime se najčešće ljudi ohole na dunjalku, uzdižu jedni na drugim? Šerijatskim znanjem. Zar je moguće? Itekako moguće. Nemojmo nikad zaboraviti. Allah subhanahu wa ta'ala nikada nam neće dati ni jednu blagodat da nas neće ispitati njome. Allah nam daje blagodati da nas ispita. Hoćemo li biti zahvalni ili ne, kao što smo slušali. لِيَبْلُوَنِ أَشْكُرُ أَمْ أَكْفُرُ هَذَا مِنْ فَضْلِ رَبِّي لِيَبْلُوَنِ أَشْكُرُ أَمْ أَكْفُرُ,
Ovo je blagodat moga gospodara koji me ispituje, da li će mu biti zahvalan ili nezahvalan. Allah subhanahu wa ta'ala koji god nam blagodat ukaže, želi da nas ispita njome. A najveća blagodat na dunjaluku je šerijatsko znanje. Sa šerijatskim znanjem čovjek najbolje poznaje svoga gospodara. Zatim najbolje poznaje njegove granice, naredbe, zabrane. Zbog toga je dunjaluk i stvoren. Da spoznamo svoga gospodara, njegove naredbe, zabrane i da im se odazivamo. I poigraju se ljudi koji nose to šerijatsko znanje pa se uzdižu jedni na druge. Kažu, postoje određeni razlozi koji navode i te ljude da se uzdižu jedni na drugima. Pa kaže, jedan od razloga što oni traže znanje, međutim to znanje ne ostavlja nikakvog traga na njih. To šerijatsko znanje nije za njih znanje. Ono u osnovi jest. Čitaju kitab, slušaju komentar Allaha i knjige, slušaju hadise i komentar hadisa, uče to znanje, najispravnije znanje, međutim, ništa se ne okorištavaju. Ništa se ne okorištavaju. To znanje ne ostavlja nikakvog traga na njih. A korisno znanje jeste ono znanje s kojim se čovjek približi svome gospodaru. Puke informacije ništa ti ne koriste. Ono znanje kojim se približi svome gospodaru, više spoznaš svoga gospodara, poštuješ njegove granice, njegove zabrane, to je znanje. Zar Allah subhanahu wa ta'ala i nije rekao innama jahša Allahe mina ibadihi al ulema. Doista Allah subhanahu wa ta'ala samo se boje, čak je ovdje došlo innama, čestica za ograničavanje, innama, tufidu al hasr, innama, samo se Allaha boje, istinski boje, učeni ljudi. Međutim, ovaj se ne boji Allaha. Ovaj se ne boji Allaha. Jer to znanje ne ostavlja nikakvog traga nad njega, već dakle kod njega postiče oholost i nadmenost. I drugi razlog jeste da traži to znanje radi nečega drugog, ne radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Traži to znanje, a nije očistio svoju unutrašnjost. Ono o čemu smo dosta govorili, o srcu. Ma kako bilo čisto znanje kojeg tražiš, ako nije posuda u koju sipaš to znanje čista, jeli zaprljat će se i to tako čisto znanje. Zatim dobra djela i ibadeti. Da Allah sačuva. Pojedini ljudi se uzdižu nad drugima sa dobrim djelima, sa ibadetima. Ja. I traži zbog toga da ga ljudi poštuju, da ga ljudi veličaju i slično. Zato što on ima ibadet, a drugi nemaju ibadet. Pa gleda podozrivo na one koji nemaju ibadet zbog ovog ili onog razloga. Poznat vam je dobro hadis da je rekao Allah poslanika alejhi salatu vesselam: "Men qala halaka an-nas fa huwa ahlakahum." U drugom rivajetu fa huwa ahlakuhum. Ko kaže ljudi će propasti. Nema nikakvog hajra od njih. Ljudi su na gubitku, ljudi su na propasti. U jednom rivajetu stoji, on ih je upropastio. Zato što je pesimizam među njima širio. Od nas se traži jeli, optimizam, da postičemo ljude, jeli, izgrađujemo kod njih dobro, da ih postičemo na dobro, a ne da kažemo nema nikakve koristi od vas. Nema ništa od vas. فَهُوَ أَهْلَكَهُمْ On ih je uništio. U drugom rivajetu, فَهُوَ أَهْلَكُهُمْ On će biti najviše uništen. On će biti najviše uništen. Pa kaže Imam Nevi Rahimahullah, htjela budući da hadis bilježeno muslim, kaže islamski učenjaci su složni da se ova prijetnja odnosi na onoga koji ove riječi kaže omalovažavajući druge ljude. Nema nikakvog hajra u vama. Ja, u meni je hajr jedini. Ja činim, ja imam znanja i nema nikakvog hajra. Dakle, onaj koji kaže ove riječi omalovažavajući druge, ponižavajući ili pokrštavajući, smatrići sebe boljim, smatrajući sebe boljim od njih. Ne znam da li sam spomnio slučaj kako bilježi Imam Hatabi, Abdullah ibn Mubareka slučaj, kada je ušao Mahsus da posjeti jednog pobožnog čovjeka, Abida koji nije bio učen, imao djela, imao ibadeta, otišao Mahsus da ga posjeti njegovoj kući, daleko, tamo negdje u određeno mjesto. Pa je došao pred vrata, pokucao, zatražio dozvolu, dozvoljeno mu da uđe, tamo zatekao mečlis, ljudi sjede, oni tamo na posebnom mjestu, pitaju ga, on nema znanja, on odgovara, divi mu se, jeli. Abdullah ibn Mubarak u to vrijeme je bio najučeniji čovjek u hadisu, emirul mu'minin u hadisu. I on sjeo, malo posjedio, vidi kakva je atmosfera, niko njega ne obraća pažnju, ni uopšte na njega, učeni ljudi uopće nemaju puno vremena, kaže, ja moram da idem. Izlazio i krenio, nazad. Jedan od prisutnije znao Abdullah, ovaj izgleda da nije znao, čuo je za njega, ko nije čuo za Abdullah ibn Mubarak. Pa jedan od prisutnih kaže ovom sahibu, vlasniku kuće, znaš ti bolom ko ti je bio sada? Ko je malo prije ušao, sjedio i izašao? Kaj, zar je bitno? Ja sam bitan. A meni se priča. Kaže, to je Abdullah ibn Mubarak.
Emirul Mu'minin u hadis kaže, ha? Abdullah? Abdullah. I on na vrata i za njim, pa ga stigne. I stigao ga, hajde vrati se, hajde nas počasti svojim društvom. Kaže, ja vola bilo. Ja dolazio, ja sjedio. Ja imam vremena, moram nas zadajem. Kaže, bar me posavjetuj. Kaže, posavjetovat ću ja tebe. Posavjetovao njega i posavjetovao sve nas. Pa je rekao, kada izađeš iz svoje kuće, nemoj da ti pogled padne na nekog muslimana čovjeka da ne pomisliš da je on bolji od tebe. Kada izađeš iz svoje kuće, oko ti padne na muslimana, reći on je bolji od mene. Nemoj da ja, o meni samo se priča. Također, jeli, čuli ste šta je rekao Omer ibn Abdulaziz, rahimahullahu ta'ala, kada mu je rečeno da ukopamo pored Allahovog poslanika, alihi salatu, samo je rekao da sretnem Allaha sa svim grijesima, mimo širka, draži mi je nego da sebe smatram dostojnim, da ležim pored Allahovog poslanika, alihi salatu, samo je Bekr ibn Abdullah anama. Bekr ibn Abdullah al-Muzani, najpoznatiji učenik imama Šafije, čovjek koji je sjedio pred imamom Šafijom 30 godina i najviše proširio šafijski mezheb. 30 godina, kako se bilježi u biografiji, čitao je Risalu. Imam Šafija ima poznato djelo Risala iz Usuli Fiqha. 30 godina. Imam Šafija svaki dan, znači Bekr mu čitao, Imam Šafija sluša i kaže izbriši to. Dodaje ovo. Ovo spomeni prije, ovo spomeni poslije. Svaki dan. 30 godina kaže, pa to briši. Dokad više? Pa mu kaže Imam Šafija zlatne riječi. Allah odbio da postoji knjiga u koju nema sumnje mimo njegove knjige. Da postoji knjiga bez greške mimo njegove knjige. Samo Allahova knjiga je bez greške. Pa kaže ovaj Bekr ibn Abdullah al-Muzani jedne prilike dok je bio na hađu na Arefatu, kao što će naša Alija ako Bog biti u četvrtak, kaže, a bio poznat učenjak, veliki abid, kaže, pogledao sam hađije na Arefatu, pa sam pomislio o sebi, Allah bi im oprostio da mene nije među njima. Allah bi im oprostio da mene nije među njima. Znali bi, kada susretnu stariju osobu na ulici, reći, on je bolji od mene. Zašto? Zato što je prije mene primio islam, prednjači od mene u islamu i učinio je više dobrih dijela od mene, više živio u islamu. Kada sretnu mlađu osobu od sebe na ulici, kaže, opet on je bolji od mene. Dobro, što je sad najstariji? Kaže, on je manje učinio grijeha od mene. Ja sam stariji od njega, ja sam više učinio grijeha od njega. On je manje učinio, nisu dali sebi, jel šeitanu da im priđe. Zatim, porijeklo, ljudi se uzdižu u svojim porijeklom, drugi omalovažavaju, pa znamo i možemo često čuti riječi, da pita ko si ti, ko je tebi babo, sam s tobom ovce čuo, jel slično, omalovažava te, jel ti podaštava, zato što ti nisi porijekla kao i on. A znamo dobro kako su naši prethodnici gledali na to. Pa kaže Džabir ibn Abdillah radijallahu anhuma, naš uglednik, Ebu Bekr, oslobodio je uglednika Bilala. Naš gospodin, naš uglednik, Ebu Bekr oslobodio je uglednika Bilala. Nije rekao roba Bilala, već je uglednika Bilala. Bez obzira što je bio Bilal rob, ali ga nije spominjao po tome. Pa jedne prilike, Ebu Zer, radijallahu ta'ala, rekao je tako Bilala, čija je majka bila crnkinja, povrijedio ga po njegovoj majci. Rekao, o sine, crnkinje, pa ga Allahu poslanika alaihi salatu sam ukorio, rekaoši, jeli, doista, o Ebu Dharre, u tebi ima džahilijeta. Pa je Allah subhanahu ta'ala u svojoj knjizi postavio mjerilo i vagu, kako se vrednuju ljudi, po porijeklu, po imetku, po bogatstvu, ne, inna akramakum inda Allahi etqakum, kod Allahi najbolji, onaj koji je najbogobojazniji. Hoćeš da imaš ugled i kod Allaha i kod ljudi, budi, jeli, što? Jeli ustrajni u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. Zatim posljedice koje oholost ostavlja na ljudsko ponašanje, to je tolika opasna bolest i toliko jeli ovlada srcem, da dalje sa srca prelazi na čovjekovo tijelo, da ostavlja pogubne posljedice na njegovo ponašanje. Pa kako rekoh na početku, uzdizanje nad Allahom subhanahu wa ta'ala, uzdizanje nad Allahom subhanahu wa ta'ala vjerom. Dakle, čovjek koji se oholi ide tako daleko da se na kraju uzdiže od Allaha subhanahu wa ta'ala. Uzdiže da spusti svoju seždu, svoje lice na seždu Allahu subhanahu wa ta'ala. I brojni kur'anski ajeti govore o tome. Jedan dakle od ajeta, innal ladina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha la tuftahu lahum abwabu as-sama'i wa la yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Wakadhalika najzi al-mujrimin. To jest oni koji poriču naše ajete i koji se ohole nad njima,
uzdižu nad njima. Neće da prihvate Allahove ajete, Allahove naredbe, jer njima se nebeska vrata neće otvoriti i neće ući u džennet, kao što neće debelo, debino uže proći kroz iglene uši. Ako će debelo uže proći kroz iglene uši, takvi oni koji se ohove nad Allahom i Allahovom riječu, ući će i oni u džennet. Tako mi kažnjavamo, jeli, nevjernike. Zatim okretanje glave od drugih ljudi nad menhod, onaj koji se oholi, on neće se mnogo družiti s ljudima. Okretat će se glavu od njih, uzdizati i nad menhod. I Allah subhanahu wa ta'ala to nam zabranjuje i opisuje, dakle, nevjernike po toj osobini. Ta osobina nije svojstvena vjernicima. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَلَنْ تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إِنَّكَ لَنْ تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَنْ تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا. Ne hodi nad menom zemljom. Jel, ne hodi nad menom po zemlji. Ne možeš bolan zemlju probiti niti brda u visinu dostići. Kao što ne možeš zemlju probiti, niti možeš planine, brda u visinu dosegnuti, dostići, isto tako sa okolosti ne možeš ništa postići. Nemoj da se oholiš, nemoj da nad menom hodiš. Pa Allah subhanahu wa ta'ala spominje također savjet Lukmana, svome sinu, u suri Al-Lukman: وَلَا تُسَعِرْ خَدَّكَ لِنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُحْتَارٍ فَخُورًا. Iz oholosti ne okreći od ljudi svoje lice i ne idi zemljom nadmeno, jer Allah ne voli gordog, Allah ne voli onog koji se hvališe, koji se oholi. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kada govori o svojim robovima, prvu osobinu koju spominje jeste ova skromnost, da ne hodiš nadmeno, da se ne oholiš nad drugim ljudima. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا. I robovi milostivog jesu oni koji smireno hode zemljom i ne hode nadmeno. Zatim, oholost ostavlja traga na svoga sahibiju da, jeli, oholi se i svojom odjećom, pa pušta svoju odjeću da se vuče, jeli, nemarno po zemlji. Ibn Omer radijallahu anhuma prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: Allah neće gledati onoga koji iz oholosti bude vukao odjeću za sobom. Od Džabira ibn Sulejma radijallahu anhu se prenosi, kako bilježi imam Ebu Daud, da je zatražio od Allahov poslanika alejhi salatu vesselam da mu poruči nešto, da ga posavjetuje. Pa mu je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: na početku nemoj nikoga omalovažavati, nemoj nikoga psovati. Psovka u šerijetu, kao što je poznat, nije kao kod nas. Kod nas je prešla svaku granicu. Psovka u šerijatu, sebb, znači omalovažiti čovjeka. Spomenuti ga po manjkavosti. Umanjiti njegovu vrijednost. To je psovka. To je psovka. Znači, kada bi neko namjerno opisao Allaha subhanahu wa ta'ala umanjujući njegovu veličinu, opisao ga sa manjkavosti, to je psovka koja čovjeka izvodi iz vjere. Onda ova naša psovka. Kada smo pokušali pitati ovo pitanje učeni ljude pred kojima smo sjedili, ljudi bi govorili: stani, nemoj mi to spominjati. Nemoj mi pojašnjavati šta ta psovka kod vas znači. Subhanallah. Pa dakle, kaže, nemoj nikoga psovati, odnosno nemoj omalovažavati nikoga, nemoj umanjivati njegovu vrijednost. Zatim je rekao dalje: ništa od dobra ne ponižavaj, ne smatraj malim, pa makar kada razgovaraš sa svojim bratom da budeš nasmijana lica, doista je to od dobra. Zatim je rekao: svoj donji dio odjeće podigni do polovine potkoljenice, ako ne možeš onda do članaka, i dobro se čuvaj puštanja svog donjeg dijela odjeće, jer je to od oholosti. Dakle, samo puštanje odjeće ispod članaka je od oholosti. Allah doista ne voli oholost. I također, ne samo puštanjem odjeće, već bilo kakvom upadljivom odjećom da se ljudi ohole. Jel, skupocijenom odjećom ljudi daju imetak, samo da bi kupili nekako posebno odjeću, da bi privukli pozornost drugih ljudi, i to je također uzdizanje oholost nad drugima. Zatim, ismijavanje, klevetanje drugih, nazivanje drugih pogrdnim imenima i nadimcima, jel, oholnik vidi sebe iznad drugih, pa se ismijava s njima, kleveće ih, govori ružan govor, ogovara ih, jel, spominje po onome što oni ne vole i slično. Također, ne podnosi sjela onih koji su ispod njega, da sjedi s njima. Onaj ko se oholi, uzdiže nad drugima, on ne voli da sjedi, dakle, sa siromasima, jel, sličnim ljudima. A kada smo govorili o našim prethodnim predavanjima, vidjeli smo da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam dovio Allahu, jeli, da bude u društvu siromaha, pa je oporučio svojim ashabima da budu sa siromasima. Pa smo rekli, jeli, da čovjek
ne sjedi sa siromasima osim radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Onaj koji želi da zadobije ljubav Allaha i da kod sebe izgradi ljubav prema Allahu i zadovoljstvo Allahovo, jer mi kad sjedi sa siromasima, jer čovjek sa siromahom ne sjedi osim radi Allaha, ništa od njega ne može dobiti. Ti od siromaha ne možeš ništa dobiti. Pa kad sjediš s njim i razgovaraš ga i pokušavaš mu pomoći, to činiš radi Allaha, ni radi koga drugog. Od njega ne možeš ništa dobiti, ali tako. Doći movi, ohovi, ne vole da sjede s njima. A kao što prvi mušrici, Mekke, mnogobožci nisu željeli da sjede, da dolaze kod Allahov poslanika, alejhi salatu, da ga slušaju, dok su tu sjedli Bilal, Suhejb i drugi. Pa su došli Allahom poslaniku, alejhi salatu, i rekao, ti znaš ko sve tebi dolazi? Razne delegacije. I mi ne bismo voljeli da nas zajedno vide s njima. Pa odvoji dan za nas, odvoji dan za njih. Ili kada dođu, neka oni ustane, da ćemo mi ustati, uglavnom nećemo da zajedno s njima sjedimo. Pa kaže, napiši nam ugovor, napiši nam dane. Pa Allahov poslanik alejhi salatu vesselam požurio, namo je da pridobije ove. Jer ako pridobije glavešine, pridobit će i ostale nevjernike u Mekki. Pa je zatražio Aliju da donese papir, kaže, kad dolazi Džibril, dolazi objava. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَا تَتْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِلْغَدَاتِ وَلَعْشِي يُرِيدُونَ وَجْهَ. Nemoj da udaljavaš od sebe, nemoj da se okrećeš od onih koji dozivaju svoga gospodara jutrom i večeri iz želje da zadobiju njegovo zadovoljstvo. Kori Allahov poslanik alihi salatu wasalam. Pa Allahov poslanik nije ih ostavio. Pa kaže, onda mi smo se, a nije nas bilo mnogo, peterica, šesterica, onda smo se mi toliko približili Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, kada je Allah naredio mu da sjedi s nama. I to nama bilo drago. Ha? Onda smo se mi toliko približili da smo svojim koljenima da tako njegova koljena. Pa Allahov poslanik alejhi salatu vesselam sjedio bi s nama. I sjedio i govorio i savjetovao, međutim ima i drugih potreba. Pa bi ustao, ali Allah subhanahu wa ta'ala objavlja ajet iz suri Kahf, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuridun wajh. Strpi svoju dušu, strpi se uz one koji dozivaju svoga gospodara jutrom i večer, želeći da zadobiju njegovo zadovoljstvo. Pa bi i dalje sjedio, kaže, onda kada bismo mi vidjeli da je njemu vrijeme da ide, mi bismo prvi ustajali i odlazili. Jer je on ovdje u ovim ajetima ukoren. On je ustaju, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam ustaju i odlazio, a Allah kaže, ne, sjedi s njima, sjedi. Ti ljudi zaslužuju da sjedi s njima. I danas mnogi koji se okrenu od braće muslimana, pogotovo od siromaha, njihov završetak nije pohvalan. Vidimo dakle kako između lijevo i desno. Zato dakle treba sa vjernicima, ili pogotovo siromasima, sjediti. Pa kaže, mi bismo ustajali prvi da ne bi poslanik alejhi salatu vesselam više bio koren. Kako vidim, jer oni nisu htjeli da sjede. Zatim, ne rješava se svojih mahana i manjkavosti. Oholik, onaj koji se uzdiže. Zašto? Zato što ne vidi svoje mahane i manjkavosti. Smatra se potpunim. Onaj koji smatra da je zdrav, nikad neće otići doktori. Tako nikad se neće provjeriti. Oni misle da su najpotpuniji imana, da su najbolji. Dakle, ne provjeravaju se, ne uviđaju svoje mahane, svoje manjkavosti. Dočim vjernik nikad ne smije biti takav. Kada smo govorili, jeli, u našim prethodnim predavanjima, rekli smo da svako djelo koje učinimo moramo smatrati manjkavim i moramo tražiti oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala za manjkavost u tim našim djelima. Kada predamo selam, kažemo stagfirullah, tražimo oprosta za manjkavost u svome najboljem djelu, u namazu. Vjernik ne smije smatrati ma kako djelo učinio, jeli, ogromnim, velikim, primljenim kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Grijehe na drugoj strani koje počini mora smatrati velikim, kako je došlo, jeli, u govoru Abdullaha ibn Mas'uda radijallahu ta'ala, da vjernik kada počini grijeh, taj grijeh vidi poput brda, a on sjedi ispod tog brda i svaki čas očekuje da se brdo strovali na njega, da ga taj grijeh uništi. Dok licemir, munafik, ma kako veliki grijeh učinio, vidi ga kao mušicu koja sleti na njegov nos i on samo ovako mahne. Mislim da tako lako grijeh odlazi malo sutra. Ja. Zatim ne prima ničiji savjet. Zašto da prima savjet kad smatra da je najbolji? Ne treba mu dakle ni od koga savjet. Smatra da je najbolji, zbog toga i ne traži znanje. Misli da je dostigao, jeli, najveće deređe na dunjalku i sutra na ahiretu da će postići, i stoga nije mu potrebno više da traži šerijetsko znanje. Kako je rekao Mujahid rahimahullahu ta'ala, ne traže šerijetsko znanje dvojica. Onaj koji se stidi, pretjerano stidi, i onaj koji se oholi. Onaj koji se oholi neće da sjede, već ako i klanja, ode.
Eđe da traži šarijetko znanje, misli da je pokupio sve. I dakle, onaj ko se pretjerano stidi, stid ga je li spriječava da pita i da nauči. Ukoliko nekoga sretne na putu, ne želi da mu prvi naziva selam, mak da zna da je u šarijetu bolji onaj koji prvi nazove selam, je li tako? Ne, on čeka da se njemu nazove selam. Misli dakle da je on bolji, da je ugledniji, treba da se njemu nazove, treba da se njemu jeli nazove selam. Jeli, kada hoda, obično želi da neko s njim hoda, kada je u skupu, želi da on vodi riječ, dočim pravi vjernici, iskreni, skromni vjernici jesu oni koji kada prisustvuju, ne primijete se. Isto tako kada odsustvuju, ne primijeti se njihovo odsustvo. Kada su prisutni, ne primijetiš ih. I kada također su odsutni, ne primijetiš njihov izostanak, njihovo odsustvo. Kasne prijetnje, posljedice onima koji se ohole, neke od njih na dunjalku, neke od njih na ahiretu. Pa dakle, onaj koji se oholi na dunjalku biva kažnjen upravo suprotnošću. Želi ugled, želi veličinu, ne na onakav način kako je Allah propisao u suri Hudžurat, bogobojaznošću, već dakle imetkom i šerijatskim znanjem i dakle porijeklom svojim i time se bespravno uzdiže na drugim ljudima pa biva ponižen. Ljudi vrlo brzo primijete da se on oholi jer je oholost neprirodna. Primijete ga, jeli pa ga onda na kraju jeli i ponižavaju. Sve dok ne bude ponižen kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, ne okorištava se od Allahovih riječi, od Allahovih dokaza, kako je Allah subhanahu wa ta'ala i rekao, se asrifu an ajati alledine te kedbarune fil ardi bi gajril haq. Ja ću od mojih ajeta, od mojih znamenja, od mojih riječi odvratiti one koji se ohole na zemlji bespravno. One koji se ohole na zemlji bespravno. Pa se prenosi od Selefa i od također savremenih komentatora da su govorili da će Allah subhanahu wa ta'ala iz njihovih prsa iščupati razumijevanje Kur'ana. Da će učiti Kur'an, međutim neće jeli razumijevati Kur'an, neće izvlačiti poruke i pouke iz Allah subhanahu wa ta'ala riječi. Zatim, vjerovjesnik alihi salatu wasalam, oholnik koji je obećao kaznu na dunjalku, obećao još kaznu na dunjalku, pa se prenosi u hadisu Seleme ibn al-Akwa, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, neće se prestati čovjek uzdizati, hvalisati se, sve dok ne bude upisan u oholnike, pa ga zadesi ono što je zadesilo i oholnike ranije. Neće čovjek prestati diviti se sebi, uzdizati sebe, biti umišljen sobom, sve dok ne bude upisan u oholnike. Pa na kraju ga zadesi ono što je zadesilo oholnike. Stoji u komentaru, neće čovjek prestati uzdizati se, to jest uzdizati na drugim ljudima po svom položaju, smatrati da je ugledniji od njih, sve dok ne bude upisan u oholnike, sve dok ne bude zapisano njegovo ime u divan zulumčara oholnika poput faraona, Hamana i Karuna, ili dok ne bude priključen njima u najniže slojeve džehennema. Zatim, oholost je razlog prestanka blagodati koju čovjek uživa. Uživa neku blagodat i on se s tom blagodati oholi. Nije zahvalan Allah, već se oholi. Prkosi Allahu subhanahu wa ta'ala. A rekli smo kad smo govorili jeli, u subotu o šukru, ukoliko želimo da uživamo neku blagodat dugotrajnije, budimo zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala na njoj. Koristimo, a rekli smo, kako biti zahvalni. Biti, kad nam Allah ukaže blagodat da budemo ponizni, da Allaha subhanahu wa ta'ala još više volimo, da tu blagodat priznamo samo njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala, da ga spominjemo, hvalimo svojim jezikom po toj blagodati i da tu blagodat koristimo u pokornosti njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovaj ne koristi, ovaj se oholi, ovaj se uzdiže na drugim ljudima tom jeli blagodati, pa i biva lišen te blagodati. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, id ta'adzena rabbukum, la in shakartum, la azidannakum. I sjetite se kada je vaš gospodar objavio obznanje, ako budete zahvalni, ja ću vam još više dati. Pa vam je poznat hadis da jedne prilike Allahov poslanik alihi salatu wasalam vidio čovjeka kako jede lijevom rukom. Rekao, jedi desnom rukom. Kaže, ne mogu. A stoji u komentaru i oni koji su bili prisutni da nije to rekao osim iz oholosti, nadmenosti. Ništa ga nije ispričavalo. Da jedi desnom rukom. Pa je rekao, ne mogu. On je rekao, Allahov poslanik, nećeš ni moći. Pa je bio lišen ti ljevici. Pa mu se osušla ljevica. Pa je lišen te blagodati. Oholio se nad istinom iz najboljih riječi izrečeno. Također, oholost je razlog zemljotresa, propadanja tla, kažnjavanja u kaburu. Pa to učeni dokazuju nama dobro poznatim hadisom u Hureyri radijallahu ta'ala kojim spominje Allahov poslanik alejhi salatu wasalam čovjeka iz prethodnih generacija, iz prethodnog jeli naroda, pa kaže dok jedan čovjek iz naroda koji su bili prije vas hodao u ogrtaču,
divio se sebi, začešljan, počešljan, namazana kosa mu bila uljem, divio se sebi svome izgledu, Allah ga je protjerao u zemlju, probio zemlju ispod njega, protjerao ga u zemlju i ostaće do sudnjeg dana, u njoj će tumarati i jaukati. Allah će ga držati na takav način do sudnjeg dana, divio se sebi, uzdizao se jeli svojim izgledom, svojom odjećom nad drugima. Neke od kazni za oholnike na ahiretu. Oholnik će dakle zasigurno stradati. Onaj ko se bude oholio, naročito nad Allahom riječu, nad Allahom vjerom, neka ne čeka nimalo neka ne očekuje nimalo pohvala za završetak. U hadisu Fudale ibn Ubejda radijallahu ta'ala anhu, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je rekao, o trojici ne pitaj kako će skončati, kakav će njihov završetak biti. Pa je rekao čovjeku koji se oholi nad Allahom, uzdiže nad Allahom, koji se suprotstavlja Allahu njegovoj veličini, priziva sebi veličinu, kakve je dostojan jedino Allah subhanahu wa ta'ala, čovjeku koji sumnja u Allaha i čovjeku koji je izgubio nadu u Allahovu milost. Zatim oholnici na sudnjem danu će biti najmrži Allahom poslaniku alihi salatu sami i najudaljeniji od njega. Kako se spomnio u hadisu da je upitao prisutni svoje ashabe Allahu poslanike alihi salatu wasalam, da li želite da vas obavijestim o meni najdražim ljudima i meni sutra najbližim ljudima sa svojim mjestom, meni na sudnjem danu, pa je rekao oni koji budu najljepšeg ponašanja. Da li želite da vas obavijestim o onima koji će biti sutra meni najmrži i najdalji od mene? Pa je spomenuo jeli, tri kategorije ljudi koji se uglavnom, dakle postoje termini arapski, jeli, koji se sarsarun, mutešetikun, mutefejhikun, koji se oholi na drugim ljudima svojom pričom, svojom rječitošću, jeli, kada govore punim ustima, uzdižu se jeli, nad drugim ljudima time. Zatim, oholnik će sresti Allaha subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu i Allah će biti srdit na njega. Kako stoji u hadisu ibn Omera, da je čuo Allahov poslanika alihi salatu wasalam da je rekao, ko se bude uzdizao ili nad mene hodao, sresti će Allaha subhanahu wa ta'ala, on će biti srbit na njega. Kao što su na dunjaluku doživjeli poniženje i sutra na ahiretu, pogotovo doživjet će poniženje. Na dunjaluku su bili razotkriveni, prizivali su sebi bespravno ugled, veličinu, položaj, pa su brzo bili, jeli, shvaćeni, razotkriveni i poniženi, isto tako sutra na ahiretu čeka ih maksimalno poniženje. Sebi su prizivali ugled, veličinu da bi svratili pozornost ljudi na sebe, pažnju ljudi na sebe, sutra također na ahiretu će biti u posebnom izgledu, imaće poseban izgled pa će svi ljudi gledati u njih i čuditi se. Kako je došlo u hadisu Amra ibn Šuajba od njegovog oca, od njegovog djeda, da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, oholnici će na sudnjem danu biti proživljeni sićušni poput zrna u ljudskom liku, ali sićušni. Sebi su prizivali na dunjalku veličinu ugled, a ahiret će biti jeli, proživljeni mali. Poniženje će ih obavijati sa svih strana, pa je nagrada shodna djelu. Kako budeš radio, tako ćeš i zaraditi, kako jeli, budeš posijao, tako ćeš i požnjeti. Oholost je razlog zabrane ulaska u džennet, čuli smo. U džennet neće ući onaj u čijem jeli srcu bude i trunka oholosti. Oholicima je vatra obećana. Kako stoji u hadisu Haris ibn Vahb al-Huzari, radijallahu anhu, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, hoćete li da vas obavijestimo stanovnicima dženneta? Pa je rekao, to je svaki nemoćni koji kada bi zatražio, kada bi zamolio Allaha, Allah bi mu se odazvao. U očima ljudi nemoćan, nejak, siroma, fukara. Niko neće da ga oženi, niko neće da se zauzima za njega. Međutim, kada zamoli Allaha, Allah mu se odaziva. I kaže, hoćete li da vas obavijestimo stanovnicima vatre, to je svaki utul. A utul jeste onaj koji je osvor grub prema drugima, kada se obhodi drugima. Džavuaz, dakle onaj koji skuplja, gomila i drugima ne udjelje, postoji drugi komentar malo škakljiv, kažu da je to čovjek velike kilaze koji nad mene hodi i oholnik. Hoćete li da vas obavijestimo stanovnicima vatre, to je svaki onaj koji je osor grub u obhođenju s drugim ljudima, onaj koji gomila, skuplja i ne udjeljuje na Allahovom putu, ili u drugom komentaru, dakle onaj koji je velike kilaže i jeli, nadmeno hodi i oholnik. Također prenosi se od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao, sporili su se vatra i džennet i džehennem. Pa je džennet rekao, pa je džehennem rekao, u mene će ući svaki gordi i oholi.
U mene će ući svaki gordi oholi, vatra je rekla, džahennem je rekao, u mene će ući svaki gordi, svaki oholi, onaj koji se bude oholio, u mene će ući. A džennet je rekao, u mene neće ući osim nemoćni, slabi od ljudi, oni koji su u očima drugih bili najprezreniji. Pa ako te neko bude omalovažavao i podaštavao, pogotovo dakle od strane nevjernika ili novotara ili, a nemoj da ti plaho bude ili krivo. Oholincima je obećano da će ući u džehennem i da će ući poniženo i kao što ste čuli, dakle, bit će u posebnom izgledu. Kako stoji u brojnim kuranskim ajetima, pa u 60. ajetu sure Ghafir ili Mu'min, Allah subhanahu wa ta'ala kaže inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Oni koji se budu oholili nad činjenjem ibadeta meni, koji se uzdignu od ibadeta meni, neće dakle da mi čine ibadet, ohole se nad tim, oni će poniženi ući u džahennem. Kako se liječiti od oholosti? Prije svega moliti Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sačuva oholosti. Moliti Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sačuva oholosti i najmanji vid oholosti. Zatim upoznavati se sa Allahom i upoznavati se sa sobom. Ili kada god upoznamo Allaha i njegovu veličinu, spoznaćemo svoju manjkavost. Kada god spoznamo Allaha subhanahu wa ta'ala, spoznamo sebe, priznaćemo da je veličine dostojan jedino Allah subhanahu wa ta'ala. Da mi, ljudi, miskini, nemamo se čime oholiti. Nemamo se, jeli, čime uzdizati. Kada malo razmislimo o našem nepostojanju, zatim dolasku na ovaj svijet, zatim našem životu na ovom svijetu, našoj smrti, nemamo se čime oholiti, nemamo se čime uzdizati. Nismo bili vrijedni spomena, pa nas je Allah doveo, pa smo bili slabi, nejaki, pa nam je Allah dao snagu, pa obolijevamo, pa nas Allah liječi, pa smo neuki, pa nam Allah daje znanje, Allah nam ukazuje svoje blagote, Allah, onaj kome pripada sve, nama ništa ne pripada, Allah nam to privremeno daje. Pa nam dolaze stare godine, pozne godine, pa se savijamo, pa odlazi nam sluh, pa nam odlazi vid, pa dok ne umremo, dok nam ne klanjaju dženazu, stave nas u zemlju, zatrpaju nas zemljom. Nemamo se čime oholiti. Zato su naši prethodnici govorili, ismijavajući se sa onima koji se oholi. Čudno li je stanje oholika, oni koji se oholi. Kad su se dva puta kretali, kudam se kreće mokraća. Znate, ne treba komentarisati. Zašto se oholi? Imaš se čim oholiti, vidi kudam se kretao. Imaš na čim da se oholiš. Zatim, jeli, da se razmisli o svemu onome čime se ljudi oholi jedan drugima. Da li je doista to vrijedno da se time uzdižeš? Pa vidimo one ohole se porijeklom, uzdižu se porijeklom. A to porijeklo, on je samo došao na kraju. Njegov babo, njegov dedo, pradedo, oni su postigli taj ugled i položaj. I ti došao sad na kraju da se ohališ, razuman insan, dakle ne smije sebi da priziva nešto što njemu, dakle to i ne pripada. Ranije, prije tebe su, dakle ti ljudi bili koji su postigli taj ugled i položaj. Onaj koji se bude uzdizao svojim znanjem, neka zna da je šarijetsko znanje najveća blagodat. Pa bude li se uzdizao sa najvećom blagodati, neka zna da će biti i najžešće kažnjen. Kako vam je poznato, hadis Ebu Hurere da će se sa tri kategorije potpaviti džehennem. Jedna kategorija jeste onaj koji je imao šarijetsko znanje, ali ga nije tražio, niti ga je dijelio radi Allaha subhanahu wa ta'ala, poigrao se sa tom blagodati. Kada mu Allah pokaže u džennetu šta ga je čekalo, da je bio zahvalan Allahu na toj blagodati, da je postupao sa tom blagodati kako Allah traži od njega, kako je Allah zadovoljan, pa se poigrao, pa će biti najžešće kažnjen. Biće kažnjen džehennemom prije negoli jeli mnogi drugi. I mnogo šta drugo. Dakle, trebamo se prisjetiti da ranije, prije nas, koji su postojali, imali i imetka. I bili su najčasnijih porijekala. Imali su imetka. Mogli su da imaju dunjalka što god su htjeli. Jer je tako. Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, bio najbolje stvorenje, najbolji čovjek. Mogao bi da imao dunjalka što god je htio. Davali su mu i davali. Je li tako? Bio je najčasnijih porijekla, bio je najljepšeg izgleda. Nešto što nije pripadalo nikome, kažu islamski učenjaci, kako sam spominjao, prethodni vjerovjesci i poslanici nisu imali nijednu muđizu, a da to nije imao poslanika alihi salocan sve. Sve jedan od prethodnika koji imao muđizu, imao je Allahov poslanika alihi salocan.
Ono što se dešavalo ranije vjerovjesnicima poslanicima, to je dato je Allahom poslaniku Muhammedu alaihi salatu wasalam, pa Isa alaihi salatu wasalam je liječio, jeli, Allahom dozvolom, jeli, slijepe i oživljavao mrtve. Slično se dešavalo je Allahom poslaniku alaihi salatu wasalam, da bi znao, jeli, u bitci, da mu se donese ranjenik, oko mu ispalo i donesu oko i Allahom poslaniku alaihi salatu wasalam vrati oko. Kaže ashab, na to sam oko vidio bolje nego na ovo poslije. Potare nogu koja je bila slomljena u bitci, pao s konja ili potare, kaže, ta noga mi je bila čvršća nego ona druga. I mnogo šta drugo. Nije dato nijednom vjerovjesniku, poslaniku prije njega, ali to nije dato i njemu ili bolje od toga. Ali se nije oholio. Sjedio je sa siromasima, miješao se s ljudima. Znala bi mu dolaziti iza leđa robinja dok bi razgovarao sa svojim ashabima. Pa govorila, Allahov poslaniče, kod svog vlasnika imam potrebu, možeš li otići da mi ispuniš tu potrebu, pa bi odlazio. Pa nije se libio da čisti svoju kuću, da pomaže svojim suprugama, da ušijeva svoju obuću, ušijeva svoju odjeću, da muze ovcu, jeli slično, drugu stoku. Ebu Bekr radijallahu ta'ala isto tako, Omer radijallahu ta'ala, znali bi neki ashabi, dok je Omer bio halifa, znali bi neki ashabi Osman, Alija, sjedio u hladovini, a on radijallahu ta'ala ide i ganja deve one od zekata da ih zabilježi ili koju treba dati ili slično, po vrelini. Pa vam nije stran slučaj kada je u noći čuo onu ženu, jeli dolazio i ispitivao kako je stanje njegovih, jeli onih kojima on upravlja, u kakvom stanju žive, pa je iza vrata čuo majku kako je nasula vodu i šta je stavila nešto u tu vodu, kamenčiće, da zavara dječicu da se nešto kuha na večer kasno da djeca zaspu. Pa ga rasplakalo i vratio se. Oni koji su bili na hađu, koji su bili u Medini, to se desilo otprilike blizu aerodroma. Kada se ide za aerodrom, ima kružni tok. To se desilo tu. Dakle, nekih 15 km do Mesčida. Otišao je i vreću brašna na leđa ili nešto slično i donio. Omer radijallahu ta'ala. Dakle, bili su skromni, a imali su se, imali čime da su htjeli i da je bilo dozvoljno, imali se čime uzdizati. Mi nemamo toga ništa. Pa zar vrijedi da se uzdiše? Dakle, na nama je da budemo skromni. Na takav način ćemo suzbiti najmanji vid oholosti kod sebe. Došao je hadis Ebu Hurajre radijallahu ta'ala, pa je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao, nema ni jednog čovjeka, a da na svojoj glavi nema hakemu. A hakema u arapskom jeziku se koristi, dakle, ovaj termin za onu halku u nozdrvama konja. Ona halka što ima. Za koju se, vežu se, dakle, neka zna biti. Zna biti tu, zna biti također u nozdrvama. Za koju se vezu kaljase, da se lakše upravlja. Pa kaže, nema nijednog čovjeka da nema tu hakemu. I te uzde od hakeme nalaze se u ruci meleka. Pa onaj koji bude skroman i ponizan, vjernik, Allah kaže meleku, podigni njegovu hakemu. Da hodi gordo. Kada je bio skroman radi Allaha, Allah kaže, podigni njegovu glavu. Podari, jeli, neka ima ugled i položaj i veličinu. A onaj koji pokuša da digne on sam, kaže Allah meleku, spusti njegovu hakemu, neka bude prezren, neka bude ponižen. Također, rekao je Ebu Jezid al-Bistami, riječi za koje bismo se trebali zapitati, kaže, čovjek će biti ohol sve dok bude smatrao da među ljudima ima neko koje gori od njega. Nećeš prestati biti ohol sve dok budeš smatrao da neko ima gori od tebe. Dakle, sve dok budeš smatrao da si ti najgori, da se ti moraš popraviti, da su svi drugi ljudi bolji od tebe, da se trebaš pozabaviti svojim mahanama. Kako je rekao Imam Malik, zatekao sam ljude u Medini koji nisu imali mahana, ali se pozabavili tuđim mahanama, pa su oni postali poznati po svojim mahanama. Razotkrile se njihove mahane. I zatekao sam ljude u Medini koji su imali mahana i koji su bili poznati po svojim mahanama, međutim pozabavili su se sobom, ne tuđim mahanama, pa su prestali biti poznati po svojim mahanama. Dakle, i mi trebamo smatrati da smo najgori. Nemamo se čime uzdizati, nemamo se čime plaho ponositi, trebamo se pozabaviti sobom i svojim popravkom. Ono što će nam uz Allahovu dozvolu najviše pomoći jeste
svakodnevna kontrola, svakodnevni obračun sa nama samima, o tome ćemo ako Bog da progovoriti još sutra. Inša Allah, htjelo u četvrtak progovoriti nešto o Bajramu, je li tom danu, Bajram namazu, kurbanu, nekim propisima i slično, eto da se malo podsjetimo. Koliko bi hada, ustavljali, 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 ust